Uvođenje u saobraćaj BH voza na relaciji Sarajevo-Doboj Banja Luka počinje od sutra 1. augusta uz istovremeno uvođenje u saobraćaj i lokalnog putničkog voza na relaciji Doboj-Tuzla-Doboj kako bi se ostvarila veza Tuzle sa Sarajevom i Banja Lukom. Dakle, ovo je prvi put da je Tuzla povezana željezničkim putničkim saobraćajem sa Banja Lukom. Željeznice federacije na ovaj način modernim talgo garniturama povezuje tri najveća centra u državi, a posjećam da je ranije BH voz stavljen u promet prema Zenici i Doboju, a nešto kasnije prema Mostaru i dalje prema jugu. Voz iz Sarajeva za Banja Luku kreće u 15 sati 39 minuta. U Doboj dolazi u 18 sati i 58 minuta, a na željezničku stanicu u Banja Luku u 20 sati i 31 minut. Iz željezničke stanice Doboj putnici iz Sarajeva mogu ostvariti vezu na lokalni voz za Tuzlu koji polazi u 19 sati i 28 minuta, a u Tuzlu dolazi u 21 sat i 4 minute. Također putnicima iz Tuzla omogućena je veza na BH voz sa Banja Lukom, lokalnim putničkim vozom koji iz Tuzle polazi u 17 sati 9 minuta, dolazi u Doboj u 18.41. Iz Doboja nastavlja putovanje BH vozom sa polaskom u 19 sati 3 minuta, a dolazi u Banja Luku u 20 sati i 31 minutu. Redovna cijena karata na relaciji Sarajevo-Banja Luka iznosi 25,80 konvertibilnih maraka, dok povratna karta košta 41,70 konvertibilnih maraka. Na relaciji Sarajevo-Tuzla u jednom smjeru potrebno je izdvojiti 21,40 konvertibilnih maraka, a povratna karta košta 34,60 konvertibilnih maraka. Nakon ovog izuzetno važnog i velikog projekta u željezničkom saobraćaju, na red dolazi elektrifikacija dijela pruge u Krajini, nakon čega će i Bihać biti povezan sa glavnim gradom i regionalnim centrima, što bi u konačnici značilo potpuno uvezivanje željezničkog saobraćaja u državi.